Jovana Preković i njen trener Roksan Datanasov postigle su ogroman uspeh za srpski karate, sport i državu Srbiju, osvojivši zlatu medalju na seniorskom prvenstvu Evrope koje je održano u Turskoj. Na Jovanin uspeh svi su ponosni, grad i klub, prijatelji, ali i pre svega porodica koja je organizovala proslavu. Gosti su burno dočekali evropskog šampiona i njenog trenera, a Jovana je istakla da je večeras trema bila veća nego pred finalni meč. Želim sve vas da pozdravim i da vam se zahvalim što ste došli, da proslavim ovo kako treba. Iskreno, mnogo sam uzbuđena i emocije su sada. Na putu do zlata najteže bilo na samom početku evropskog prvenstva, složne su i Jovana i Roksanda. Najteže je bilo u drugom meču, kada sam gubila ceo meč i gubila sam već i uspela da preokrenem u drugom kolu i tada sam odlučila da ja u stvari želim prvak Evrope, gde sam zaista bila stabilna psihički i fizički i stvarno najveću moć koju sam imala je bila čvrsta odluka da stignem do zlatnog kuće. Za mene imali smo dva teška momenta, to je bio drugi meč koji je spomenula Jovana i naravno finale, jer je bilo neizvesno 2 sekunde pred kraj i smo gubili rezultatom 2-1, uspili smo zadnje sekunde da preokrenemo rezultat na 4-2. Moram da vam kažem da je u tom finalu Jovana demonstrirala svoju silu, jer to ne može da pođe za rukom, gotovo ja se ne sećam primitivno u svjetskim i evropskim prvenstvima da je to nekako sve na takav način da odradi. Ono što je bitno da je Jovana glavi veliki šampion i zaista na najlepši mogući način je donela Srbiji zlato i svi smo presrećni jer Srbija posle 14 godina ima seniorski prvak. Nadam se da sam prolepšala malo, da ste se smeli, da je bilo, ja sam nisam bila svesna svoje reakcije, ali zaista to je najiskrenija emocija koja je izašla na takav način. Onako sam se umirila zato što sam znala da je ostalo još 10 sekunde do kraja i da Jovana može možda da dobije neku kaznu zbog mene, zbog moje reakcije, jer to nije dozvoljeno da se tako pokazuje emocijom na ovakav način, ali niko mi to nije zamerio, svima je bilo simpatično i zaista ovo finale je jedno od najljepših finala, pre svega zbog Jovane, a onda je to moja reakcija dala malo neki šnec. Veliki prijatelj sporta, predsjednik opštine Aranđelovac Bojan Radović, čestitao je Jovani Preković i podsjetio se na vreme kada je kao profesor evropskoj šampionki predavao fiziku. Dobro večer svima. Zaista je velika čast što sam čast sa ovdje što mogu da spoznam sve u lokalne samouprave. A da li ću da pričam u funkciji kao profesor ili predsjednika opštine, to je sada dilema. Za mnogi koji ne znaju, Jovana je bila džak u školi koju sam ja predao, ja sam bio profesor, predao sam fiziku. Znate se da nisam bio skrok, pošto vidim da tu ima mnogo džaka. I čini mi se da ovo malo ima veze sa fizikom, znate, kad toliko vredno radite i ulažete truda, imate dobrog profesora, onda dođu i rezultati. Nakon toga gosti su imali priliku da na videobimu pogledaju prvo Jovanino veliko takmičenje na svjetskom prvenstvu u Španiji, tada 2013. godine Jovana je osvojila bronzanu medalju. Usledio je snimak finalnog meča sa aktuelnom vicešampionkom sveta francuskinjom Lucy Ignace. Izuzetan uspeh naši karatisti zabeležili su na evropskom prvenstvu u Turskoj, 4 medalje, 6 u generalnom plasmanu. Uspeh će nam oceniti i predsjednik Karate Federacije Srbije Slavoljub Piper. Pa naravno, pravo zadovoljstvo je biti na čelu jedne organizacije kada sportisti te organizacije prave van serijski fantastične rezultate. Dakle, ovo posle svjetskog prvenstva koje je bilo 2010. godine, kada smo bili najuspešniji zemlja sveta, ovo je po redu drugi veliki uspeh Karate Federacije Srbije, a naravno pre svega sportista koji su osvojili ta odličija za ovu državu. Jovana Preković svakako može da se računa s obzirom na to da eto, od prošle godine se takmiči u seniorskoj konkurenciji, a već je pobrala brojne medalje. Jovana je očiti primjer jedne mlade sportkistkinje koja je imala jedan kontinuirani uspon od mlađih uzrasnih kategorija, pa kruna je sada ova zlatna medalja na seniorskom prvenstvu Evrope. Nije to sasvim slučajno. Karate klub Knjaz
i njen trener Roksanda Lazarević o Roksandi, pardon, Atanasov. O Roksandi ne treba mnogo pričati, to je naš izuzetni, istaknuti, proslavljeni karate as, još iz vremena bivše Jugoslavije, i ne sumnjam da će Roksanda i ovaj klub dati još mnogo talentovanih sportista, kao što je Jovana Preković. Kruna rada svakog sportiste, nastup za reprezentaciju, Jovana Preković, zlatna na evropskom prvenstvu, tu smo da proslavimo njen uspeh, tu je i Goran Šipanović, selektor reprezentacije, pa evo, koji su to kvaliteti koji Jovanu odlikuju? Pa, kao što sam malo prije rekao, mogu da istaknem da je Jovana Preković prošla sve uzrasne kategorije, pogotovo od kadeta, juniora, mlađih, seniora, pokazala da je izuzetan talenat, ali tako neko prvo brzo i na pravi način posle osvajanja juniorskih i u kategoriji mlađih seniora na evropskom i svjetskom prvenstvu osvajala medalja, toliko brzo se snađu u seniorskoj konkurenciji, niko to nije očekivao. Tako da je već prije 2 godine zablistala i od tada kreće njen uspon i ja joj srce želim da nastavi kao što je ove godine pokazala da je ubedljivo najbolji naš karatista trenutno i što se tiče sportate, trenutno ona je prva i najbolja od naših sportista plasirana, a da nas već nas od 2018. očekuje taj olimpijski ciklus i bodovanje svih premijer liga i turnira serije A, evropski i svjetski prvenstava. Očekujem da će Jovana Preković na pravi način predstaviti našu zemlju i karate u Srbiji.